Povodom obeležavanja Svetskog dana hrane pod sloganom Pravilna ishrana dostupna i pristupačna svima za svet bez gladi, u amfiteatru domaćina Srednje poljoprivredno-veterinarske škole Stevan Sinđilić u Vranju, uz podršku Centra za prevenciju sa polivalentnom patronažom Crvenog krsta Vranje, Zavoda za javno zdravlje, svih osnovnih i srednjih škola, organizovana je tribina pod sloganom Pravilna ishrana dostupna i pristupačna svima za svet bez gladi. Bazar hrane, pre svega i sopstvene proizvodnje Srednje poljoprivredno-veterinarske škole Stevan Sinđilić. Svetski dan hrane predstavlja priliku da se ukaže ne samo na značaj pravilne ishrane kao jedne od najvažnijih preventivnih mera za očuvanje i unapređenje zdravlja, već i da se intenziviraju aktivnosti na postizanju cilja održivog razvoja, smanjenje gladi u svetu. Slika savremenog sveta je takva da nikada nije bilo u isto vreme toliko gojaznih, preko 670 miliona odraslih i preko 120 miliona dece uzrasta od 5 do 19 godina sa jedne strane i toliko siromašnih i gladnih sa druge strane, preko 820 miliona. Od posledica gojaznosti svake godine u svetu umire 3,4 miliona ljudi, a 2,6 miliona dece godišnje umire od posledica neuhranjenosti. Pored toga, oktobar mesec je mesec pravilne ishrane, pa ćemo mi intenzivirati naše zdravstveno promotivne aktivnosti upravo sa školskom omladinom. Skrenut ćemo im pažnju na neophodnost poštovanja osnovnih principa pravilne ishrane, pre svega na racionalnost koju podrazumeva da se sa hranom unese onoliko energije i hranjivih materija koliko nam je neophodno i da to što unesemo u stvari i potrošimo. Zbog nepoštovanja ovog principa pravilne ishrane imamo situaciju da je u Srbiji 56% odraslog stanovništva u problemu viška kilograma, a da je 23% odraslih i čak 13% dece gojazno. Gojaznost u dečjem uzrastu i u periodu adolescencije je odgovorno za 3 do 5 puta veći rizik da se pojavi neka od masovnih hroničnih nezaraznih bolesti pre 65. godine života. Svake godine se radi, svake 6 godine se radi ispitivanje zdravlja stanovništva Srbije. Imamo podatke iz 2006. godine kada je broj gojazne dece bio 8%, iz 2013. godine kada je broj gojazne dece u Srbiji 13% i čekamo 2020. godinu kada ćemo dobiti novo istraživanje zdravlja stanovništva, kada ćemo dobiti podatak koji je frapantno veći sigurno od ove cifre koju sam naveo. Upravo je ono što sam rekao malo pre, taj osnovni princip pravilne ishrane koji se zove racionalnost, da sa hranom unesemo onoliko energije i hranjivih materija koliko nam je potrebno, a da to i potrošimo, a potrošnja je upravo kroz redovnu kontinuiranu fizičku aktivnost.